Dobrodošli. Vi pratite još jedno izdanje emisije Agrodan. Danas je četvrtak, 2. jun. Da pogledamo najvažnije informacije. Trećeg dana protesta poljoprivrednika blokirana Vojvodina. Poljoprivreda i dalje ostvaruje suficit. Promene u ministarstvu izazvale velike probleme u funkcionisanju fondova za razvoj poljoprivrede. Regionalni putevi po Vojvodini i dalje su neprohodni. Poljoprivrednici su svoje zahteve proširili i sada između ostalog traže i smenu ministra poljoprivrede. Na putevima Vojvodine nalazi se 5,5 do 10.000 traktora u zavisnosti od izvora informacije. Poljoprivrednici i policija dogovorili su se o propuštanju vozila i građana u određenim intervalima dok je za hitne slučajeve prolaz uvek prohodan. Sada su već svi regionalni pravci blokirani i u ovom momentu može se reći da je Vojvodina pod blokadom. Ministarstvo je još na početku protesta izašlo sa predlogom da se površine pod subvencijom povećaju na 30 hektara, međutim poljoprivrednici su izričiti u zahtevu da se ispune obećanja data početkom godine. Odgovor nadležnih je da za to trenutno nema novca u budžetu. Za prva 4 meseca ove godine iz Srbije je izvezeno agrarnih proizvoda u vrednosti od 806,8 miliona dolara, što predstavlja rast od 39%, dok je uvoz bio veći za 17% nego u istom periodu prošle godine. Suficit u spoljno-trgovinskoj razmeni poljoprivredno-prehrambenih proizvoda iznosi 430,5 miliona dolara i ima rast od 65,4%. Da u poljoprivredi Srbije ne postoji stabilnost koja bi omogućila planiranje na duže, pokazuje primjer Fonda za razvoj poljoprivrede u Arilju. Naime, naša redakcija zabeležila je u januaru izjavu direktora fonda Milana Petrovića, koji je tada najavio povoljne kredite i podsticaje iz Fonda za razvoj stočarske i voćarske proizvodnje. Konkurs je bio raspisan 10. maja, a samo 11 dana kasnije, kako nam je rekao, ukinute su uredbe po osnovu kojih je konkurs bio raspisan. Konkurs je zbog toga obustavljen, a poljoprivrednici iz Arilja morat će da sačekaju ili odlože planirane investicije. Promjena na čelu ministarstva odrazila se na rad i ostalih fondova u Srbiji. Tako, na primjer, u Fondu za razvoj poljoprivrede grada Smedereva intenzivno rade na otklanjanju nastalih problema, kaže za Agrodan direktor Jovica Vujović. Mi smo imali najviše na teritoriji Republike Srbije, 30 miliona. 30 miliona je trebalo da uloži ministarstvo i 60 poslovne banke, to je 120 miliona. Međutim, od marta meseca znamo da su se desile promene u ministarstvu poljoprivrede. Ministar sadašnji ide sa nekim drugim kreditima. Mi smo u problemu jer imamo nekih 30 zahteva pod onim starim uslovima. Ja sam imao totalnu slobodu i prihvatam svoju odgovornost, tako što sam juče već razgovarao sa predstavnicima tih banaka da napravimo jedan aneks ugovora gde će Fond za razvoj poljoprivrede, pored svojih 25% koje su i ranije bile planirane, da preuzme i onih 25% od Ministarstva poljoprivrede. Uprkos svim teškoćama, poljoprivrednici iz Smederevskog kraja dobit će pomoć iz fonda u vidu bespovratnih subvencija koje su ovog puta usmerene pre svega ka stočarima, istakao je Vujović. Da. Od prošle godine Fond za razvoj poljoprivrede je prema svim stočarima išao sa 2000 dinara na ime računa o veštačkom osemenjavanju. To nastavljamo i u ovoj 2011. godini, znači svi stočari koji veštački osemenjavaju svoje krave imaju 2000 dinara kao podsticaj, odnosno to pokriva taj račun veštačkog osemenjavanja. 5000 dinara smo ove godine opredelili za svakog domaćina ko svoju junicu zadrži za dalju reprodukciju. Podunavski region je jak poljoprivredni kraj. Osim stočarstva u ovom delu Srbije, intenzivno se gaje voćarske kulture. Zbog toga je, prema rečima gradonačelnika Predraga Umčevića, poljoprivreda veoma važna grana privrede. Mi smo proizvođači na oko prilike 70.000 tona jabuka godišnje, isto toliko bresaka i oko 20.000 tona smo izvezli preprošle godine i prošle godine 16.000 tona jabuka samo na rusko tržište, na moskovsko tržište. U svim regionima Srbije stvorili su se uslovi za ponovne tretmane protiv plamenječe krompira. Preporučujemo da se obratite stručnjacima kojim sredstvima da uradite tretmane koje bi trebalo ponoviti za 10 dana na parcelama gde nema simptoma, a za 7 dana na parcelama gde ih ima.
Najavljene padavine u svim delovima Srbije pogodovat će razvoju nove infekcije od uzročnika plamenjače vinove loze. Loza se trenutno nalazi u periodu intenzivnog porasta lisne mase i početka cvetanja, a novu lisnu masu trebalo bi zaštititi pre nove infekcije. Kod pšenice je na pojedinim parcelama uočena značajna pojava žitnog pivca. Insekti se hrane na zrnima koje su u fazi mlečne ili mlečno-voštane zrelosti. Ukoliko se u proseku konstatuje više od 3 insekta po metru kvadratnom, preporučuje se njihovo suzbijanje. Još jednom napominjemo da se za sve tretmane i izbor preparata obratite stručnjacima. Posle informacije da je u Nemačkoj od trovanja bakterijom Escherichia coli iz krastavca, kako se sumnja uvezenog iz Španije, do sada umrlo 14 ljudi i u Srbiji su pooštrene kontrole uvoza i prodaje svežeg voća i povrća. Iz nadležnih inspekcija Ministarstva poljoprivrede i trgovine poručuju da su kontrole i do sada bile stroge, ali da će zbog alarmantne situacije u Nemačkoj pojačati nadzor nad svim namirnicama. Ovo je bilo ujedno i poslednja informacija za današnje izdanje emisije Agrodan. Sa novim vestima iz oblasti poljoprivrede očekujte nas već sutra. Prijatno!